Međunarodni dan žena nije slučajno izabran za datum promocije projektnih aktivnosti i održavanja javne debate na ovu temu, obzirom da je kroz projekat prepoznato da je stanje ljudskih prava u lokalnom stanovništvu na niskom nivou i da je neophodno raditi na promociji i prepoznavanju kršenja ljudskih prava, a naročito žena. Javna debata je održana sa ciljem da se ukaže na ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog pola. Razlog zbog koga se ženska prava ističu izvan uobičajenog koncepta ljudskih prava je taj što su žene kroz istoriju, a delom i danas, bile ili su na nekim mestima i dalje lišene određenih prava koje uživaju muškarci. Kao razlog za to se najčešće navode biološke razlike između polova, ali ih i mnoge savremene društvene teorije objašnjavaju veštački nametnutim rodnim razlikama. Predsjednik Udruženja Roma Braničarskog okruga Mikica Veljković je povodom ove debate dao izjavu za našu televiziju, a najavio i neke projekte koji slede. Pre svega pozdravljam iz Romskog centra sve naše građane. Danas je 8. mart, Dan žena. Pozdravljam širom Srbije, širom Braničarskog okruga i grada Požeca, također i širom naše Evrope. Sve naše žene Romkinje iz Romskog centra, ne samo Romkinje, nego i neromkinje naše, koje su širom Srbije i širom grada Požarevca i Braničarskog okruga, koje su jednostavno ovdje kod nas isto u Požarevcu i koje slave 8. mart. Poželio bi im puno zdravlja, sreće za 8. mart i da što lepše i bolje provedu. Mi smo juče imali jednu debatu povodom svega toga. Ukazali smo na nekim stvarima o ženama, o ljudskim tim pravima žena, o diskriminaciji žena i tako da, to jest, imali smo i projekat što se tiče svega toga, a sam projekat je zvao se da bolje živimo sutra.